Posle 10 godina čekanja, konačno domaća megaserija Zaustavi vreme. A ti od sutra imaš novu misiju. Serija koja je prepuna strasti. Pališ me kad si tako puno. Najvećih prevara. Istinske ljubavi. Da li hoćeš da se udaš za mene? Zaustavi vreme. Serija koja će zaista zaustaviti vreme u vašim domovima.